Znači ne da on pređe u veliki grad, a predstavlja, ne znam, Zavidoviće, kao što kolega sada problematizira s pravom i ja ga lijepo pozdravljam. Znači da nema imovine i novčana sredstva u drugoj državi. Da ne može on, kad dođe teška situacija, on se pokupi jer on već ima rješenje, a ostavit će narod na cjedilu. Da nema dvojno državljanstvo. Da u periodu od 1996. do ove godine nije obavljao ni jednu javnu funkciju. Samo ti mogu se kandidovati. A ovi koji su do sada bili na funkcijama jednostavno im treba zabraniti da se zakonom da se mogu kandidovati ponovo. Jer mi smo već odomaćili jedan termin, jednu izreku. Ljudi išli 20 godina u prvi razred, nisu ga završili, pa ne može, brate, u drugi razred, nema smisla. Da. Evo imamo ponovo, ja se izvinjavam, ponovo imamo gledalce tu. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Pozdravljam vas i vaše goste. Jednu konstataciju rekao, vidite nešto. Ti ljudi gore, svaka im čast što se bore za ovaj narod. Samo da li se to isplati? A znate u kom smislu mislim? Svaka od tih ugroženih kategorija koju su gospoda naveli, jednim svojim zajedničkim stavom može promijeniti stanje u ovoj Bosni i Hercegovini. Evo imate 270.000 penzionera. Iziđe 15, nema ni 1000. 250.000 penzionera može promijeniti ovo stanje jednim zajedničkim radom. Socijalnih slučajeva imate 80% u Bosni i Hercegovini. Isto tako mogu promijeniti stanje. Nezaposlenih 500.000, pa da imaju oni imalo, hajde moralnih nekih shvatanja da pomogu ovom narodu, vrlo bi jednostavno bilo da promijeni situaciju. Niko ne želi. Evo vidite, treba pitati zašto taj narod stoji. Zašto taj narod ne reaguje. Vidite, imate ove sad poplave, nažalost, tom narodu. Svi se upinju da i trče da skupljaju neki. No, više nemate vi evidenciju ko šta skuplja, kome ko šta šalje. Možda je bilo pametnije da im niko ništa ne da. Da bi došli ljudi zajedno do pameti i kažu stanite gdje su naše novci koji su izdvajani za ta sredstva. Treba razmišljati o tom kako te ljude animirati da se oni pojave tamo gdje je neophodno da bi ove promjene pravili. Ovo ko što nas ima, hajde, evo tako nazovimo, koji želimo takvu promjenu, nemoguće je uraditi sa 50-20.000 ljudi. To je nemoguće. Hvala vam na uključenju. Evo, niko ne zna gdje je novac iz Fonda solidarnosti, zapravo niko ne zna gdje je potrošen. Gospodine Arnaut, daću vam riječ, imamo još jednu liniju. Ili ipak ne, neko je bio nestrpljiv. Ja ću vas moliti da se vratimo nekako na one proteste. S obzirom da nema direktnih optužbi, da ljudi koji su donosili benzin, kamence, to smo čuli od brojnih političara. Da li su to ljudi koji su plaćenici vlade kako bi kompromitirali opravdani socijalni bunt? Izvolite, gospodine. U Tuzli se desile direktne optužbe, znači da se razumijemo, u Tuzli su uhapšeni ljudi, znači 6 ljudi, ja mislim da ima ti krivičnih prijava, s tim da smo mi utvrdili da i dalje policija, znači utjecala na to da su izjave koje su, znači namještene izjave pod pritiscima otišle na tužilaštvo. Tužilac je mladi čovjek, mladi, novi, znači mi nismo znali da li je on tu postavljen, mi smo željni procesa, moram reći, mi smo željni sudskih procesa. Ako treba, evo, gledatelji govore svo vrijeme šta ćemo raditi. Demonstracije su sad u glavama ljudi, vjerujte mi. Mi smo tu, mi planiramo, vjerujte. Znači, ne više projektujemo. Ovo što sad se događa, Građansko vijeće građana u Bosni i Hercegovini je jedan predivan moment, znači što je rekao gospodin istorijski. Ovo je šansa njima, vjerujte mi, ovo je poruka njima. Šansa je njima, znači, da u što skorije vrijeme, evo, ako su pošteni, ako su oni radili za dobrobit naroda, ko što govori, znači. Neki izglasaju, evo ovo što smo rekli, znači izborni zakon u kojem smo svi ravnopravni. Odgodimo izbor, evo ne moramo zagnuti, do decembra ćemo odgoditi. Nek prijave poštene ljude ako imaju. A ja vam govorim ono zašto se rekli demonstracije nisu prosleđivani. Istinu bi saznao narod. Evo imamo sad vas, vi ste jedan medij. Sutra će biti drugi, treći. Mi imamo dosta dokumenta, mi imamo dosta dokaza, ko što ima i ne znam ko više nema, svaki sudija ima dokaze, svaki tužilac ima dokaze. Problem je što su i njihova djeca uključena u proces, znači, korupcije, gdje su završili fakultete preko štela, gdje su i oni postajali, znači, i tužioci, i advokati.
ono što smo mi uradili, što ćemo raditi, znači da što prije stvorimo zdravu klimu za svakog građana Bosne i Hercegovine, znači ne samo Tuzla, evo vidjeli ste Srebrnik, Tuzla, Zavidović, Mostar danas, Bihać također, Bijeljina, znači ljudi su progovorili i moram reći imam pravo. Nek mi kaže bilo koji policajac da ja nemam pravo da ja uđem, evo iz Tuzle, u bilo koju ustanovu, instituciju države. Oni su 9. maja pokazali da najnormalnijim ljudima, znači ako oni sumnjaju da ćemo mi nešto uraditi, pretreste nas. Ali mi idemo, išli smo nogama pješke, da im kažemo nešto. Zahtjevi plenuma građanki i građana, moram reći širom Bosne i Hercegovine, i demonstranata su jednaki. Ostavka svih njih. Procesuiranje svega što je kriminalno, svega. Pljačkaške privatizacije, znači poništavanje pljačkaške privatizacije. Znači jednostavno je to. Pitam te sudije i Visoko sudsko tužilačko vijeće koji nije odobrava, jel tako? I oni tužioce. Da li je sramota imati platu do 5.000, ja mislim da imaju. I ne radi svoj posao. Znači, mi imamo vlast koja 24 godina, neko govori od prvih izbora, ne radi ništa, osim što krade, zavadila nas je. Znači, moram reći, moji prijatelji su širom, mi se više ne gledamo dugo. Ne od Daytona, mi smo shvatili to, ali smo bili u raljama rata. Izašli smo živi iz rata, mnogi smo završili fakultete pošteno, učili, bio je redovan student. Da se razumijemo, ja mislim malo drugčije, ali ja djelovanjem sa ljudima širom Bosne i Hercegovine doćemo do najjačeg. Ja mislim da primarno obrazovanje je najbitnije. Moje dijete neće pogrešno učiti. Vjerujte, ja sam ga do ovih svojih 6 godina sve naučio. On sve zna, znači razumije. Ne može mu nametnuti nešto. Ono što hoću da kažem, nije privatna Bosna i Hercegovina. Privatna je možda sad neka fabrika koja je opljačkana. Evo, imamo i dobri primjera privatizacije, možda 1-2, ja mislim. A zato je privatna država. Ali ne možete privatizovati državu u Bosni i Hercegovini. Evo pojavilo se i mišljenje da su kantonalne vlade upravo spaljene kako bi se uništila dokumentacija o kriminalnoj privatizaciji. Evo da objasnim. Znači, čovjek koji je imao moždani udar prije 20 dana, Esad Oštrak, radnik je javnog preduzeća u Tuzli, nije mogao pošloći na posao, zadesio se tu i on je optužen za paljevinu. Kaže, imao je papir u ruci. Možda ga je gasio, ne znam, mislim, to je smiješno, imao moždani udar prije 20 dana. Jedno dijete koje nema dosije 94. godište. Isto. Radi se o tome da je spontano se desilo. Znači, ja sam bio tamo. Znate šta je spontano? Spontano je 24 godine da vas neko muči, da vas siluje. Mi smo to i rekli, majka Bosna je silovana, njena djeca, ovi ljudi, svi silovani. Hoćete opet da nas silujete? Ne može. Znači, to ono što je desilo i što traže ljudi, on će dobiti. Mi nećemo paliti Bosnu i Hercegovinu, mi nećemo paliti institucije Bosne i Hercegovine. Mi ćemo paliti ljude koji su krivi za to da je, evo, u 4 godine rata toliko mrtvi. Posle toga vođenje Bosne i Hercegovine, znači upravljanje Bosnom i Hercegovinom. U šta su nas uveli? Znači, ne slažem se od 96. da treba ljude udaljiti. Treba udariti od 92. Znači, ko nas uvede u svađu? Je li tako? Ko nas i posvađa s tom policijom, ko ne smije da izađe? Nemoj da bude to. I još jedna stvar, znači, njima istekao mandat. To recite građanima, znači, federacije, da su oni su ilegalni. Znači, bilo što je rekao gospodin, znači, Nikšić, ja ne volim da kažem da je on gospodin. Ja nazivam kako narod kaže. Ja imam profesionalnu deformaciju da mi narod priča. Bio sam novinar 17 godina. Ja pitam narod šta vi mislite, oni govori lopovi. Šta im treba? Sudit. Pa je li sudija lopov? Kaj je sudija lopov? Je li tužilac lopov? Tužilac lopov? Imamo mi mlade, pazite, imamo ih. I hrabri su. Ali edukacija mladih, znate šta je? Pružite im pažnju. Ja sam ovdje radi omladine do 45 godina. Mi smo udruženje mladih, znači koji učestvuju svakom omladina. Moram edukovati da rade. Ako ja ne radim 22 godine kao ekonomista, znači radio sam kao novinar 17. Vi mene opet morate učiti, je li tako? Međutim, morate me naučiti opet. Ovdje ne postoji ekonomija, ovdje nikad nije postojao zakon, ovdje nikad Dayton nije proveden, da se razumijemo, nikad. Daytonski sporazum, aneksi, nikad. Dobro, imamo jedno telefonsko uključenje, zaista gledatelji stalno zovu. Dobro večer, izvolite. Dobar večer. Izvolite. Htjela sam samo da upitam vašu gospodu tamo ako mi neko može objasniti zašto za penzionere se odbiva 3 marke, baš za ove penzionere koji nemaju ni 300 maraka penzije. Dobro, hvala. Gospođa pita, nas pita. Ono vas možemo prokomentirati to, jeli? Očigledno bez teksta. Prvo, gospođo draga, neko ko iole zna kako se donose zakone, ne može se donijeti zakon o fondu solidarnosti. Solidarnost je solidarnost, ne može se zakonom uređivati. To je neko ko nema ušao u vlast, u vladu, nema pojma o državi i pravu. Taj zakon je pao, danas je pao taj zakon o osnivanju fonda solidarnosti. Ali će po njemu djelovati. Ne uzete pare od ljudi.
Jesu posuđene, jel tako? Već je djelovano po njima. Oni su ukrali po 2 marke, znači Od najosiromašenijeg sloja ljudi koji je napravio ovu državu. Ovo je strahota jedna da uzmu 2 marke, te 2 marke njima nešto znače od penzionera, a ne daju i ne uzimaju od javnih preduzeća, kakvi su telekomi, ne uzimaju dobit, nego se tamo rastaljuju kroz tendere. Ne uzimaju dobit od elektroprivrede, ne uzimaju dobit, imaju na bezbroj stavki mogućnost da uzmu 3 milijarde i 600 miliona. To je dokazano. Postoji... Pročitao sam podatak 65.000 vozila u Bosni i Hercegovini, luksuznih u državnim organima. Prodajmo to, eto 2 milijarde. A kome, gospodine Luka, prodati kad sve osiromašuje? Izvezemo, neće nama, nego izvezemo. Nastavit ćemo, imamo još jedno telefonsko uključenje. Ovdje smo prije svega zbog gledatelja. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Izvolite. Znate šta? Svaki ministar ima svog zamjenika, svog savjetnika, svoju sekretaricu, svog vozača, svoje tjelohranitelje. Valja to nahraniti. Valja to naplaćati. Zato se ne dižu ni penzije, ni plate, zato je ovako siromaštvo. Hvala vam. Evo, očigledno da vlast nije izvukla pouku iz februarskih protesta. Upravo oni su pokazali svoju nespremnost i nesposobnost kad je riječ o poplavama. Je li moguće da on misle da vi niste neka kritična masa ljudi, da ne možete okupiti neku kritičnu masu? Moram vam objasniti. Ja mislim da sam jednom čuo na televiziji, nije bitno mi koja je stranka, ja mislim da je opozicija i pozicija ne postoji više u Bosni i Hercegovini, nego postoje građani. Znači, niko nije pokazao se ni u poplavama, nigdje obični građani, i moram pohvaliti sve demonstrante koji su i na ulicama, vidio sam i na terenima širom. Radi se o tome da oni, ako predaju vlast na bilo koji način, gdje idu? Gdje idu? Eto, ako ja, obični čovjek, mogu vam reći, znači, ako istražimo bilo koje javno preduzeće u Tuzli, općini Tuzla, pardon, svi idu u zatvor, volim ljudi. Šta će raditi u zatvoru? Neće mi sjeti gledati televiziju u Ševingenu, u našem zatvoru koji mi trebali, jel tako, da napravimo. Treba da vrati neki dug državi. Treba da ga naučimo, jel tako? Znači da 20... Pa odlično. Znači oni, ako predaju, idu u zatvor. Jednostavno, oni se boje. Znači, sistem ucjene djeluje, ucjenjuju jedne druge, bore se. Znači, zatvor će svakako biti za njih. Znači, ovaj narod, moram reći, ne mogu pobiti 3 miliona i nešto ljudi. Pobiti, znači. Svakako mi smo shvatili da smo u getu, da nas ubijaju. Zašto se udružujemo bez obzira na sve? Zato što smo vidjeli da jednim drugim pomažemo, znači pomažemo. Nemamo mi nacionalnosti više. Oni imaju nacionalnost, ja sam to rekao jasno, oni su lopovska nacionalnost, samo ta postoji u Bosni i Hercegovini. Sad, malo ih je, znači, to je jasno. Imaju, policija, mi kad smo hodali, znači, pješke do Sarajeva, to je toliko policija. Vi imate ovdje problem, znači, da svaka policija ima neko drugo pravilo. Nema. Jedno je pravilo, nek to zna onaj federalni ministar koji to, jedno, on će biti promijenjen. Pa nek on dole nauči one policajce šta je pravilo. Ja moram reći, nisam nikad krivično gonjen. Sad imam jedan problem zato što sam branio pravo. Imam puno problema u Tuzli. 78 djece koji nisu, moram reći, nisu učesnici. Oni su tu se zadesili, su istučeni, pretučeni, mnogi su bili maloljetni od 14, znači čak i dijete od 12. Imamo dokaza, znači davali smo tim medijima. Zvali smo medije, evo dokaz. Ima Nusret koji je pretučen, znači ponižen. Naše tužilaštvo hapsi djecu koja nisu kriva. Ucijenjuju preko izjave im štimaju. Znači, to se događa i prije demonstracija, to je normalno. Znači, mi moramo podhitno. Znači, zašto smo mi osnovani i inicirali neke zahtjeve koji su bili bitni. Inicirali smo da nađemo se mi, lično kao građani, sa predstavnicima policije. Evo, jedan. Tužilaštva, jedan, jel tako, visoko, nije bitno, sudstva. Zajedno sa, pa eto, neki izaberu i naš političar koji mi smatramo da je vrijeme ne da odu već da stvarno počnu raditi za onu platu, pošto nije više ne radi. Platu dobijaš, čovječe. Kradeš, znači. Sve to narod zna, znači kradu humanitarno, to je 100%. Ove fondove solidarnosti fali im para, jel tako? Mi ekonomisti to znamo, fali ti para. Od koga? Nemamo mi njima više ništa dati. Ovo gospođa što govori, stvarno, mi ćemo njih zarobiti. Tražimo od policije, SIP-e, OSA, ne znam koliko agencija koje dobivaju platu. Ako oni ne budu radili posao, nek se dobro pitaju što će nama policija uopšte. Mi ćemo onda demilitarizovati policiju, znate kako? Bojimo se mi njihovih pendrika, nemojte misliti. A nek se i oni boje ne mase. Mi smo bili spremni, moram vam reći. Čim ostavim ženu i djecu, jel tako, u Tuzli? Ja sam bio spreman da poginem, ljudi dragi. Znate zašto? Zato što od 92. sanjam da nije bio rat.
Nije bio, evo, mi se pomirili, krenuli, dogovorili se. Međutim, ono što sam ja osjetio, moram reći komediji taj. Oni spravili rat. Ne Amerika, Evropa, taj što mi imamo uvijek teorije zavere, neko nama želi rat. Ti isti ljudi koji su nas vodili u ratu, pravili su nam novi rat. Baci u Mostaru, baci nešto, baci. Posvađaj Matu i vamo mog Elvisa, na primjer. Znači, morate shvatiti, narod Bosne i Hercegovine mora shvatiti da nema više problema. To su shvatili međunarodne zajednice, svi su shvatili. Imaju problem s teroristima, imaju problem sa zločincima, znači ne radi se o Hagu. Ono što smo mi mladi utvrdili, Nürnberg je bilo mjesto za njih. Znači, to će utvrditi širom Jugoslavije, Nürnberg. To su organizacije, nije to pojedinac. Dobro, evo, gospodine Petrović, očigledno je da vlast konstantno igra na kartu nacionalne podijeljenosti. Čuli smo i gospodina Dodika kako je kazao da su proteste u Banja Luci. Da vam kažem jednu činjenicu, ima sportskim terminom, kaže trener ne mijenja ekipu koja pobjeđuje. A ako to prolazi, naravno da će oni koristiti sve do onog trenutka dok prolazi. Kad više ne bude moglo prolaziti, pronaći neki novi model. Oni mogu. Međutim, ovo što je moj uvaženi prijatelj govorio sada, mi predlažemo kod izbornog zakona da mi biramo direktora policije. Neće ga birati ni jedna stranka, ni dvije stranke, ni koalicije, nego će ga birati narod. I bit će to narodna policija. Pa će narodna policija štititi narod od lopova, a ne kao u ovoj situaciji štitit će lopove od naroda. Kako ćemo nazvati onda ovu policiju? Molim? A kako ćemo nazvati onda ovu? Narodna policija. Mi kad je važno je da mi naroda je bira. Vi imate sad situaciju, vidite, Visoki sudski tužilački savjet, kako se zove. Visoko sudsko tužilačko vijeće. To nema nigdje na svijetu. A znate ko njega sačinjava? Sudije, tužioci i advokati. I sad zamislite advokat koji je član toga bira sudiju i tužioca, kad on treba da brani nekoga, naravno da je u drugačijoj poziciji, da je u poziciji posebno povlašteno i tako dalje. A u pravim državama, u jednoj zgradi je sud, a u drugoj kilometar ili 2 kilometra daleko je tužilaštvo. Da se ne mogu ni dnevno sresti uopšte, da ne znaju, nego kad dođe do suđenja, da on direktno dođe tamo u sudnicu. I da nema nikakvih kontakata. Konkretan primjer, evo u Sarajevu. Recimo, 7.2. su kasno reagovali, jer nije bilo koordinacije policijskih tijela. Zbog bijesa nadređenih nad kantonalnom policijom, ne znam ko je naredio, kako je naredio, vjerovatno policajci slušaju svoje nadređene, imaju taj policijski vojni režim. Oni su napravili nasilje nad građanima. Nije bilo dovoljno da uhvate one koji su bili oko zgrada, nego su oni hvatali oko BBI, kako je prošao tu da zna da je tu iza i kantonalna policija. Nasumce, ljude, momke, mladiće su hvatali po ulici koji nisu ni prišli zgradama koje su bile zapaljene. Direktor arhiva odmah je rekao da je zapaljen arhiv, dokumentacija CPC komisije i Doma za ljudska prava. To su komisije koje nisu završile svoj posao u povratku stanova. Ponek su 7, svi na svoje. Vrlo je simptomatično to. Ja ne znam, ja nisam bila tih dana, ali kad gledam snimke, zapaljena je kantonalna zgrada sa one tamo strane od Miljacke, a onda odjednom ovamo se pali arhiv. I onda se dolazi, ne znam, do kvalifikacije, napad na ustavno-pravni poredak. Sasvim slučajno se nalazi ulaz Ustavnog suda, ali skroz tamo na drugoj strani. Nije uopšte ulaz Ustavnog suda zapaljen, nego arhiv. Šta se nalazi u tom arhivu Bosne i Hercegovine? Šta je zapaljeno tu? Odakle, da li smo ikada dobili izvještaj agencije, odnosno kako se to zove, centar za zaštitu od požara ili ti stručnjaka koji tačno mogu ustanoviti gdje je nastao plamičak, odakle je krenula vatra? U općini Centar počela je zgrada goriti tamo na onoj strani, pa je onda vatra skočila, došla ovamo na drugu stranu, u općinu Centar se stvorila i počele se pojavljivati dokumenti, visiti po prozorima, što su agencije slikale i stambene politike. Dakle, to treba uvezati logikom stvari. Nisu građani zapalili svana, ja pretpostavljam da je to zapaljeno ili krenulo, ali iako je svana, vrlo je simptomatično zašto je to tu izgorilo. Zatim, molim, samo da govorim o represiji policije koja je djecu maloljetna. Evo, nastavit ćemo o tome odmah nakon telefonskog uključenja. Dobro večer, izvolite.
Dobro večer, jesam li u programu? Jeste u programu? Alo, dobro večer. U programu ste, kažete. Evo, ja zovem već cijelo vrijeme sa 3 telefona, evo moram ovaj puta reći da se vrlo gledana televizija. Želim je pozdraviti, znači, vaše goste u studiju, znači, Almira Arnauta poznajem lično i Hasnu, ovog trećeg gospodina ne poznaje. U svakom slučaju, znači, podržavam ih, bio sam isto tako, znači, od prvog dana na protestima, zovem i Zavljovića. Znači, što se tiče Zavljovića, imaju punu podršku i znači ljudi koji su učestvovali aktivno u protestima, u organizaciji protesta i znači građana Zavljovića. Hvala vam. Što znači da, dakle, podršku, ali mi želimo da se svi uključe. Vođe nema, neće niko biti u vijeću građana vođa, direktor, izvršni, ovo, ono. Dakle, svi mi, odnosno oni koji i jesu i nisu, koji su htjeli svoj doprinos dati i u plenumu, Bujrum neka se uključe u rad. To je građanski aktivizam, civilno društvo koje čitav svijet priznaje i podržava. Molim vas, zbog te represije koja je učinjena 7.8. nad maloljetnom djecom, nad mladićima koji su bili, nisu bili, koji nisu apsolutno ni za ni jedan materijalni dokaz, pa čak ni za ovog Trnku, Hatibovića, pušten sa slobode. Dakle, te momke su zlostavljali, terorisali, tukli su ih na najsvirepiji mogući način. Human Rights Watch je izvršio svjedočenja, odnosno izvještaj o tim dešavanjima. Niko se u kantonu, u kantonalnoj skupštini kao zakonodavnoj vlasti kantona nije udostojio da to malo razmotri, da vidi šta se to dešavalo, ko je izazvao te nemire, zašto su onda građani uzvratili i šta se sad dešava. Mi smo, ne mi, nego demonstranti, roditelji i djeca podnijeli krivičnu prijavu protiv Vahida Ćosića, komesara MUP-a kantona Sarajevo, i protiv više NN lica koji su zlostavljali mladiće od policijske uprave Novi Grad do policijske uprave Stari Grad. Vodili ih od policijske uprave do policijske uprave kako je ko se umarao, onda je preuzimao drugi policajac da ih tuče. Bubrege su im odvaljivali, rebra su im lomili. Djeca i dan danas imaju psihofizičke traume i liječe se. Maloljetnu djecu su držali pod 2 dana da nisu roditelji ni znali gdje su im djeca, nisu dali pristup ni advokatu, ni roditeljima. I onda takvu izmučanu djecu su prisiljavali da potpisuju izjave, odnosno bolje rečeno prinude, da potpisuju što djeca uopšte ne znaju šta su potpisali. I sad šta se dešava? Ovo je pokrenuto 24.2. Ovo smo dobili od advokata koji su to radili. Tužilaštvo je ovo dobilo. Izvadilo je policajce, imena policajaca protiv kojih se pokrenula krivična prijava. Da bi oni sada izvršili zamjenu teza. Da su ti dječaci, upravo ti dječaci koji su zlostavljani, njih napali, tukli, bacali kamenje na njih i onda oni u nužnoj samoodbrani ispašće da su morali tako reagovati kako su reagovali. Dakle, jedna stravična, plastičan primjer policije, tužilaštva u dosluhu da bi dokazali da ti policajci nisu uradili, nisu zloupotrijebili svoj položaj i prekomjernu upotrebu sile iskoristili. Ali su definitivno zastrašili građane, jer građani su nakon toga sve manje počeli da izlaze na proteste. Izvolite, gospodine. Znači, moram, evo, Tuzla, paljenje, evo, slušam sve znači, vrlo bitna stvar. Molim vas samo kratko, pri kraju smo emisije. U Tuzli se palo, na primjer u kantonu se ugasilo, znači bilo je bitno da se ugasi u kantonu i nema ništa bitno, nama je dosta kantona. Znači mi ne želimo kanton, to smo jasno i glasno poručili. Opština Tuzla nije bila namjerna da se zapala, nego da im se zna znak da i oni ne radi, da su i oni dio sistema koji ne radi. U opštini Tuzla su, moram reći, mi imamo snimke koji ima sada, ako Bog da, i to tužilaštvo ako radi. Znači imaju ljudi koji dovukli te flaše i to. Znači normalno da neko neće voditi nekog i da će nešto baciti za palut. Mi smo ugasili požar zajedno s našim vatrogascima, znači Udruženje Mladi Velika djeca. I prvo saopštenje 8. naše i plenuma koji nastao, proglas, je bio, moram reći, nadovežen se, vi kažete krivična, mi nismo tražili krivičnu prijavu. Smjenu svih ljudi koji su odgovorni za upotrebu sile nad svim demonstrantima. Znači moram reći zašto je Tuzla malo prije nego vama se to desilo 7. i vi govorite 7. Desilo se 5. i 6. širom Bosne i Hercegovine.
radi se o jednoj stvari, znači da nema više je ko digao krivičnu prijavu ili nije. Krivična prijava protiv vlade federacije, ostavka vlade federacije, ostavka tih zastupnika. Mi hoćemo krivično da ih goni neko. Ko? Kako ćemo goniti neko krivično, ali tako, posle onakvih stvari gdje je zakon pao? Sistem koji oni predstavljaju više ne postoji, znači. Oni mogu djelovati. Oni mogu vas, pa zašto će nama evo izbori? Nek potroše pare na poplave, nek ostanu. Ja vam kažem, nek potroše 80 koliko košta izbor. Ja veliku nadu polažem u ove tri ideje Evropske unije. Naime, gospodin File je došao i rekao zaustavljamo pregovore Sejdić-Finci, provedbu presude Sejdić-Finci. Za ove 4 godine, koliko oni nosaju tu presudu da bi se dogovorili kako će je provesti, oni su najviše pokrali. Najviše. I sada toga više nema, jer nam to više nije prioritet nacije, ostali, ovi, oni. Ima para u Bosni i Hercegovini. 17,5 milijardi dolara je GPD Bosne i Hercegovine. Znači para u Bosni i Hercegovini ima, da ništa ne radi. Samo treba disperziju napraviti. Mi želimo... Znači, tražite pare. Ja vam kažem, ja i tražim, zato što sam pošten, znači tražim. Kod njih tražim, kod njih. Mi želimo, apsolutno... Pozvat ćemo mi tu revoluciju da se završi, ali ne masa. Malo pre smo govorili kako rade tužilaštva, recimo u Sarajevu kantonu. Molim vas samo kratko, već smo pri kraju emisije. Moja supruga je imala prije godinu dana teroristički napad na apoteku. I sada kad je pokrenuta krivična, odnosno prijava kod tužilaštva, i to 2 prijave protiv tog čovjeka i te grupe ljudi, već godinu dana niti ko šta radi, niti ko zove bilo šta. I sad ja postavljam pitanje tim tužiocima. Da mislite da su oni imali teroristički napad, šta bi oni uradili? I sad kako se građanin treba da osjeća sigurnim ili nesigurnim u takvim okolnostima? Evo, moram vas pitati, pred nama su oktobarski izbori. Šta očekujete? Ja znam da ste vi tražili da se ne kandiduju isti ljudi koji su obnašali funkcije. Međutim, sve su prilike da ćemo ih ponovo vidjeti na listama u oktobru. Oni nikada više neće moći raditi što su radili. Donositi zakone za svoje lične interese i čak i one zakone koji su u interes građana, za građane vrijede, za njih ne vrijede. Sve krivične prijave protiv najvećih političara i na najvišim funkcijama neka izvade iz ladica. Neka izvade i aferu Reket, neka kažu ko je učestvovao u toj aferi Reket. Neka se dokaže da su ljudi nevini. Zašto da ja razmišljam da je neko kriminalac, da je želio reketirati, zato što nije to procesuirano. Želimo, mi u Bosni i Hercegovini smo dali do znanja našim prethodnim zajedničkim dokumentom da je nama problem u pravosuđu. Pravosuđe, odnosno tužilaštva kantonala, nisu reagovala na vrijeme. Drže po svim osnovama kako im odgovara, drže predmete. Evo sad, uzeli su raspravljati o djeci koja nisu učinila to djelo, a prethodno pravno pitanje jeste krivična prijava protiv onih koji su izazvali nemire na ulici Sarajeva. Prema tome, za još jedan apel da uputim građanima Bosne i Hercegovine. Molim vas kratko, imat ćemo završne riječi. Tužili smo državu, odnosno vladu federacije i kantonalnu vladu protiv vladi. Molim vas, sve građane Bosne i Hercegovine koji su obespravljeni na bilo koji način, obespravljen je i onaj koji nema zdravstveno osiguranje, koji je otišao na biro pa nema nikakve naknade. I kada pitaju na sudu od čega živite, zato što kažu. Ne zna od čega živi. Ovdje treba dati Nobelovu nagradu ljudima kako preživljavaju bez ičega. I onda se država pita odakle onaj kriminalac, onaj omladinac, narkoman. Dakle, ljudi, poriv, to je instinkt na koji način da preživi, kao i životinje. Gospodine Petroviću, evo što očekujete od oktobarskih izbora, da čujemo mišljenje svih? Prvo, ja očekujem ovu kampanju i ovu aktivnost koju mi vodimo, da će narod shvatiti i da će dati punu podršku, 100% podršku. Ako da 100% podršku, onda narod se može nadati nekom dobru. A da bi se to ostvarilo, mi predlažemo da se promijeni čitav sistem, pogotovo sistem izbora. Mi tu, pored ostalog što smo govorili, mi predlažemo da se biraju i tužioci javno, da se sudije biraju javno i tako dalje. Jer vi ne možemo ništa promijeniti kad je to sve uvezano. Ko bi sad treba da zove pokrene krivičnu prijavu protiv nekog od funkcionera? Taj isti koji je sa njim u ekipi igra samo neku drugu rolu u odnosu na njega. Kažu da vrana vrani oči ne vadi. Mi moramo potpuno promijeniti biće u Bosni i Hercegovini, shvatanje
države i na taj način možemo očekivati dobro. A ako ostane ovaj zakon i ovi izbori, ništa ne možemo očekivati, nego samo još gore nego što je ovi do sada bilo. Gospodine Arnaut. Koliko ostanu ovakvi izbori, ovakav način, ko što kaže gospodin, znači mi ćemo imati oktobarsku revoluciju ili evoluciju. Znači možda ćemo mi pozvati građane, mi smo već mnoge pozvali na građanske, ne damo im ništa, što? Čije je ovo? Što da ja plaćam nešto? Ako ja ne radim, pazite, ako nemam 2 djece da prehranim, ako sam morao majku pomjeriti stana, znači da bio tu. Ja vam govorim, Tuzla je najnezaposleniji grad, znači nažalost, Tuzlanski kanton, kad govorim Tuzlanska regija, će stvarno propast. Propast je sad i čitava Bosna i Hercegovina, međutim, kako mi vidimo ove ljepote? Radi se o tome, oktobarski izbori. Možda izađemo da kažemo, znači napravit ćemo nevažeći. Šta ako bude 500 miliona nevažeći, a oni budu imali svi zajedno 400.000? Šta onda postoji u Bosni i Hercegovini? Jel me razumijete? Evo što je rekao, možemo mi izaći na njihove izbore, nije nikakav problem, ali stavimo da smo protiv, znači, gdje on mora ga pokazati da je to nevažeći. Ali vam kažem, 2006. 2008. 2010. 2012. ja sam bio nosilac listi, znači, na izborima. Od ogromnog broja glasova zbog riječi, istine i svega toga i zbog neprihvatanja rezultata koji nije tačan. Znači, zbog dokaza koji imam, znači, snimljenim kamerom i dokaza koji imam snimljenim fotoaparatom, gdje su u Tuzli i širom, znači ne samo u Tuzli, Tuzla je 106.000 imala biračko tijelo. Govorite o izbornoj krađi. Pazite, došli su na vlast lažiranim izborima. U Americi, kad se to desilo, zvalo se Watergate. Radi jedne fotografije. I sad izašli na internet, znači na internetu to stoji, to je podijeljeno svugdje. Apsolutno tražimo ovim našim zahtjevima da na izbornim mjestima stoje također građani nestranački, da se uključe, da se prijave, da nadziru izbore. Ajde, molim vas, kratko, probijamo termin. Evo, reću vam, pošto smo mi podijeljena država na 10 kantona, to znači, nazove mene Milorad Dodik, kaže, Beli, gdje ti imaš stranku, daj mi tvoje biračke odmore. Ja njemu dam ili prodam, ili tako? I on uzme moje. I tamo u jednom biračkom odboru, u Laktašima sjede Milorad Dodik, svi oni. Ja vozim sam kuće listiće 2006. Ja sam, kandidat za federalni parlament. Ja vozim sam, ja lično, ja vam govorim što vi možda... Ne znamo, ja nisam nikada bila ni u jednoj političkoj partiji ni na izborima. Znači ovako, džaba ti vreća, džaba glasovi i vama... Znači džaba izborni zakon ako su oni tu. Oni ne smiju, znači, prihvatiti najosnovnija evropska pravila ljudi. Oni nisu želi Evrope, pazite, nama su je zgadili. Meni kad kaže Evropska unija, ipak ja želim tu Evropsku uniju koju osjećam utjecaj, da ih ona otjera zajedno sa mnom. Standarde Evropske unije. Tražili smo za gorivo novac, od koga? Za gorivo nema više dinara, znači da ih za gorivo. E sad, šta se rodilo? Rodili se širom Bosne i Hercegovine narod. Po marku imamo, kupit ćemo Bosnu, kupit ćemo gorivo da se, jel tako, prebacujemo. Puno bi nas više bilo da neko plate, evo, ne gras u Sarajevu, dozvoli besplatnu vožnju, ne gras u Tuzli, dozvoli besplatnu vožnju svim borcima, penzionerima koji su nezadovoljni. Znate koliko će nas biti? Dok oni procjene, ja mogu vam procijeniti, ja nikad nisam pogriješio. Vjerujte da građan nije imao za kartu da dođe sa dobrinje. Neće mi dopustiti ako budu ovakvi, znači proglasit ćemo mi nešto i protiv njih. Ipak je ovo fašizam ako se tako biramo. Evo imaće, vjerujem da ćemo do izbora još jednom se sresti, možda u nekom, jeste, s nekom drugom ekipom. Vrijeme predviđeno za emisiju je stvarno isteklo, mi smo malo probili termin, no evo nekako ne mogu da završim emisiju bez vaših poruka za kraj. Ićemo redom. Evo, gospodine Petroviću, neka poruka za građane. Dragi narode, uzmite vlast u svoje ruke i onda ćete moći se nadati svome dobru. Gospođo Ljubović. Ja mislim da je ovo krajnje vrijeme da se narod razbudi, probudi. Pa ako nije do poplava, valjda je sad poslije poplava shvatio komu je prišao i pritekao u pomoć. Šta mu je njegova vlada, kantonalna, federalna, Republike Srpske stranka, šta mu je uradila, šta mu je donijela, šta mu je pridonijela. Svjedoci smo, dakle, ništa. Komšija, komšiji, ljudi, ljudima. Molim vas, ne dozvolite više da vas ikad iko zavadi, a da zavadi pa vladaj na toj osnovi krade. Ja sam ekonomista, 30 godina radim u realnom sektoru, dovedena sam u situaciju da sam sve poslove morala zatvoriti zbog mafije koja me je proganjala zato što se borim za narod, za građane Sarajeva i što sam u nevladnom udruženju. Mislim, to niko ne finansira, to mi sami. Dakle, svaki otpor oni hoće da uguše. Mi imamo konstantne pritiske na građane, šalju se zahtjevi ovakvi ili onakvi
od kantonalne policije. Znači, oni sami sebe moraju očistiti. U tim policijama, u tim strukturama ima jako poštenih ljudi. Ne mogu ni oni da rade svoj posao od onih koji su nepošteni. Molim vas, građani, sjećate se, 7.5. je krenuo marš Put bez povratka. Marš slobode, put bez povratka. To ne znači da se ti momci neće vratiti u svoj grad, ali mi non stop, nas koliko ima, ćemo vlast pritiskat. Pridružite nam se nestranački onoliko koliko možete. U svom mjestu, u svom gradu, na bilo koji način pišite, agitujte, tražite, a mi smo tu da vas uputimo. Gospodin Arnaut. Ovako, poštovani građani, znači Bosne i Hercegovine, moram objasniti, imate prava. Znači, vratite ono dostojanstvo čovjeka, znači ono što živimo ovdje. Broj jedan stvar koju moraju svi shvatiti. Mi smo sad stvarno jedna velika porodica. Jedna velika porodica. Znači, svi smo porodica. Svugdje. Ne mogu ja zaboraviti ni ovu braću Zavdovićima, ni braću Maglaju, ni Dobori, ni Bosanskom Šamcu. Svugdje su nam vrata bila otvorena i moram reći, evo, ako smo bili u dobru zajedno nekad, sad smo u zlu vidjeli da smo opet zajedno. Znači, to je narod obični. To što se događa, moram reći, ne mogu više ispriječiti. Ne može niko zaustaviti ovo što se događa. Možemo zajedno ubrzati. To je priključenje, kako da ne, vijećima građana svugdje u svakoj opštini. I mi ćemo uskoro, ako Bog da, imati taj parlament u Sjeni, možda ćemo i mi biti parlament. Od tih 168 opština i više mjesnih zajedno, nije bitno. Međutim, vrlo je bitno što se događa svugdje. Narod nikad nije izabrao. Ja moram to objasniti. Ako mogu da dokažu da jest, nek izvade listiće iz onih. Dajte da pregledamo listiće jednom. Ja vam kažem, matematika se ne slaže. Tu sam uočio svake izbore. To su krivična djela ljudi. Sad, zbog čega se ne procesiraju? Zato što sad, hvala Bogu, neki dobro i neki zlo, mi kažemo Božja volja. Vjerujte mi, narod je progledao. Sad nek on sad kaže šta mu je život. Je mu život bosansko-hercegovački ili mu je život da živi ovako podijeljen. Ja mislim, evo 24 godine, da je meni dosta. I nećemo stati. Idemo demokratskim načinom, idemo po onom ustavu, hoćemo opštine, kantona, federacije, države, pa i moram reći, Republika Srpska je moja Jel razumijete, to je moja država. Znači, svih nas. Nek znaju da oni odlaze i sad nek izaberu kolika će biti to robija. Vjerujte mi, robija. Nek izaberu. Ili oni koji se ne boji, nek dokažu da su pošteni. Nek se odvoje od svojih para, nek pomognu onom narodu, nek hoćete korito. Mi smo čuli da idu poplave opet, jel tako? Evo, mi ćemo primiti sve te ljude. Ali možda ćemo ih poslati, ne znam kako se zove ova nasilja vaša bogatiti. Imamo ih i mi. Oni hoće da privatizuju i opštinu, i kantu privatizuju. Znaš da je njihovo. Da je njihovo grijanje, da je njihova struja. Ko su oni? Ja vam o tome se i radi. Ko su ti ljudi? Na neki način oni su i privatizovali većinu tih preduzeća. Amerikanac me pitao šta treba da nam pomogne. Dobro, evo ja ću vas... Evropljani, znači što sam rekao? Da skratim. 7 maraka košta da se riješi situacija. Mislim, moram nešto moje lično mišljenje. 7 metaka, pošto oni nama pripremaju metke, jel? 7 metaka. A bolje je da izaberu, znači, demokratiju. Došli su, znači, kako su došli, nismo znali. Znate kako bio jednostranački sistem, nisam znao, pa je ovi došli, jel tako? Međutim, oni sad idu, to je jasno. Sad, samo gdje? Neki će pobjeći, možda su u Rusiji prebacili pare, neko u Engleskoj, neko u Francuskoj, neko u Monaku. U današnje vrijeme ne stoji mjesto gdje se iko može sakriti. Hvala vam, zaista isteklo je vrijeme za emisiju. Evo, poštovani gledatelji, dobro razmislite kada krenete na izbore. Oružje za bolju budućnost u vašim je rukama. Hvala vam za pažnju i budite sa nama i naredne srijede. Doviđenja.